Pomoću Canve možemo dodatno urediti video s računala. Pogledajmo video koji smo izradili u nekom alatu. Nedostaje mu najava i odjava, što ćemo izraditi Canvom. Započnimo u Canvi izradu novog dizajna, videa. Stvorimo potreban broj stranica, najava, odjava. S računala podignimo naš video u Canvu. Uredimo ostale stranice i preuzmimo završni video.